Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas u Beogradu sa ministrom spoljnih poslova Bosne i Hercegovine Elmedirom Konakovićem o jačanju sveukupne saradnje dveju zemalja, evropskom putu regiona i drugim aktualnim pitanjima. Kako je saopštila služba za saradnju sa medijima predsjednika Republike, Vučić je čestitao ministru Konakoviću na imenovanju i rekao da je Srbija opredeljena za jačanje bilateralnih odnosa sa Bosnom i Hercegovinom uz dalju izgradnju međusobnog poverenja i solidarnosti. Ponovio je da Srbija pozdravlja odluku o dodjeljivanju Bosni i Hercegovini statusa kandidata za članstvo u Evropsku uniju, istakavši da je to pozitivan signal za dalji napredak i povezivanje cijelog regiona. Ministar odbrane Miloš Vučević istakao je da pitanje Kosova i Metohije dobije dodatno složenu dimenziju jer, kako kaže, Zapad želi da se to pitanje što pre reši da Beograd prihvati ono što su mu pripremili. Govoreći o predstojećim razgovorima u Briselu, Beograda i Prištine, Vučević je rekao da Srbija vodi racionalnu i patriotsku politiku, da država preživi, da Srbi ostanu na Kosovu i Metohiji. Istakao je da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić naglasio šta su crvene linije preko kojih neće da prelazi. Vučić je jasno rekao koje su crvene linije Srbije, da nema priznanja takozvanog Kosova, niti stolice za Kosovo u Jedinjenim nacijama, poručuje ministar Vučević. Istovremeno naveo da Srbiju brine to što jedan broj članica NATO vrši transformaciju kosovskih snaga bezbednosti u oružane snage Kosova, jer time ističe prave direktnu pretnju ne samo za Srbe na Kosovu, već za cijeli srpski narod i Srbiju. Potpredsjednik Srpske liste Igor Simić izjavio da Srbi na Kosovu od sastanka koji će se u ponedeljak održati u Briselu očekuju da će tema o formiranju zajednice srpskih opština biti na stolu. Pre svega jer će za stolom biti predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Poručio je da Srbi na Kosovu žive u nikad težim uslovima. Srbi na Kosovu i Metohiji žive nikad teže, žive u uslovima lične, imovinske i pravne nesigurnosti, u uslovima kada Aljbin Kurti koristi institucije za sprovođenje nasilja sa ciljem proterivanja Srba sa prostora Kosova i Metohije, a to znači da ako nema Srba na Kosovu, onda čemu pregovori? Istakao je Simić i naveo da od razgovora u Briselu očekuje pre svega nastavak pregovora. Dodaje da su kao predstavnici Srpske liste često imali prilike da razgovaraju sa visokim zvaničnicima SAD-a i da su uprkos neslaganjima nailazili na razumevanje. O navodnoj eksproprijaciji zemljišta na osnovu odluke vlade u Prištini, koja se sprovodi u Leposaviću i Zubinom Potoku, Simić je ukazao da je to klasična otimačina srpske zemlje, ali i da se to, kako kaže, nažalost Prištine, nije desilo i da su Srbi istereni u svojoj borbi za pravdu i istinu. Specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak izjavio da osjeća veliku odgovornost uoči sastanka Aleksandra Vučića i Aljbina Kurtija u ponedjeljak 27. februara u Briselu i da veruju u postizanje dogovora oko evropskog predloga za nastavak dijaloga. Lajčak je u intervju za portal Pavlović Today naglasio da Sjedinjene Američke Države veoma snažno podržavaju evropski predlog za normalizaciju odnosa Beograda i Prištine. Na pitanje da li će u ponedjeljak biti reči o zajednici srpskih opština, posrednik Evropske unije u dijalogu navodi da ono što će biti na dnevnom redu je evropski predlog, koji, kako kaže, sadrži odgovarajući nivo samoupravljanja srpske zajednice na Kosovu. Izrazio očekivanja da će oba lidera prihvatiti dokument o normalizaciji odnosa u ponedjeljak u Briselu. Ako Beograd i Priština prihvate evropski predlog za normalizaciju odnosa tokom razgovora u Briselu u ponedjeljak, to će značiti da se automatski prihvati stvaranje zajednice srpskih opština, izjavio je danas neimenovani visoki zvaničnik Evropske unije. Prema rečima tog zvaničnika, Evropska unija je odlučila da organizuje sastanak u Briselu u okviru dijaloga na visokom nivou, zato što iz Beograda i Prištine stižu signali da će obe strane podržati predlog Evropske unije, što je rečeno više puta u razgovorima sa predstavnicima međunarodne zajednice. Zvaničnik kaže da o sadržaju predloga neće biti reči u ponedjeljak, već samo o njegovoj primjeni, koja se zasebno tretira u aneksu. Kako navodi, primjena bi trajala više mjeseci i bila bi pod nadzorom Evropske unije, koja će da uspostavi mehanizam za sprovođenje. Na današnji dan pre godinu dana otpočeo je rat u Ukrajini. Tokom prvih godinu dana borbi, prema podacima brojnih svjetskih istraživačkih centara i organizacija, više od 200.000 vojnika je poginulo i ranjeno na obe strane. Visoki komisarijat organizacije Ujedinjenih nacija za ljudska prava
procjenjuje da je na obe strane poginulo najmanje 8.006 civila, a ranjeno je više od 13.287. Navodi da je zbog rata raseljeno oko 14 miliona ljudi, a da je potrebno obezbediti humanitarnu pomoć za skoro 18 miliona ljudi. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski saopštio da je situacija na istoku zemlje veoma teška, ali da Kijev čini sve da izdrži. Sa druge strane, zamjenik predsjednika Savjeta za bezbednost Rusije, Dmitri Medvedev, tvrdi da će pobjeda Rusije biti dostignuta, dok predsjednik Rusije, Vladimir Putin, najavljuje raspoređivanje novih sistema balističkih raketa duž granice sa Ukrajinom. U međuvremenu intenzivne borbe se i dalje vode duž cijele linije fronta, a najteži sukobi su trenutno u oblastima oko Bahmuta i Ugledara. Veći deo dana pretežno oblačno i toplo vreme, mestimično sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom. Najviša dnevna temperatura od 13 do 19 stepeni. Za vikend oblačno i osetno hladnije, u subotu je predviđena kiša. U subotu temperatura će se kretati u intervalu od 2 do 17 stepeni, u nedelju od 1 do 14 stepeni.